Dobar dan, poštovanje gospodine Galijaševiću. Hvala što ste se odazvali. Pa smo hteli odmah na početku da nam kažete kako se komentariše vojna vežba koja se danas održava u Beogradu, Štit 2022. Jel imamo informacije da se to tretira kao zveckanje oružjem Srbije koja priželjkuje neke nove ratove i sukobe? Uvijek se to tako tumači. Dakle, uvijek su optužbe na račun Srbije dolazile i kada je Srbija bila slaba i kada nije mogla odgovarati na njih. Dakle, ali ovdje je jasno ono što ste vi i u tom nadahnutom naslovu ove emisije rekli i što su uvaženi i general i profesor ukazali. Pred nama je globalni rat, dakle, on se ne odvija samo u Avdejevki i Jasinovati. Nisu samo to linije fronta. Eno linija fronta i u Indijskom okeanu, u Južno-Kineskom i Istočno-Kineskom moru. Eno linije fronta oko Tajvana. Eno linije fronta na Bliskom istoku. Eno linije fronta u Sjevernoj Africi, u Libiji. Dakle, kada pogledate širinu sukoba i u ekonomskom prostoru, eto vam ključnog odmjeravanja snaga, dakle, koje se obavlja na najvišem globalnom nivou današnjeg svijeta kome pripadamo. Dakle, ovdje Rusija nije sama. Ona ima taj neugodni rat sa svojim susjedom, susjedom koji je u jednom specifičnom maniru konvertitstva, poturice, lica koje prihvata zapadnu ideologiju, krenuo da bude veći zapadnjak od zapadnjaka, da bude veći NATO igrač od članica NATO-a i krenuo je da je destabilizira. I Rusija radi taj neugodni posao, ali Rusija nije sama. Zar ne vidite pokret razne multilateralne pokrete i organizacije i zar ne pratimo njihove stavove? Zar ne vidimo stavove, dakle, i pokreta nesvrstanih, i islamske konferencije, i islamske organizacije za saradnju? Zar ne vidimo Afričke unije stavove? Zar ne vidimo ovaj najnoviji sastanak koji je zakazala Indonezija kao predsjedavajući grupe 20, G20, dakle u Džakarti? Zar ne vidimo stavove Indonezije koja neće da uvodi sankcije Rusiji i koja neće da naoružava Ukrajinu? Dakle, kad pogledamo stavove Irana, kad pogledamo stavove Turske, kad pogledamo stavove Kine, Indije, kad pogledamo organizacije koje u ovom ratu učestvuju zajedno sa Rusijom, na strani Rusije, ne samo ODKB, ne samo Euroazijska unija, ne samo Šangajska organizacija za saradnju i BRICS, nego sve ove organizacije u stvari znaju da je na redu novo potonuće Atlantide. Dakle, da je zapadni svijet taj sa svojim mehanizmom sile koji jeste bio NATO. Dakle, NATO je bio instrument globalne politike pljačkanja svijeta i upravljanja svijetom. Dakle, pod prividnom diplomatijom, dakle, kao instrument diplomatije, NATO je razarao države, razarao svijet, razarao Srbiju. Zamislite ovu laž kada čujete da je NATO napao Srbiju 99. godine i da je ta agresija završena. Dakle, pa to se desilo 99. i NATO više, NATO je sada drugačiji. Pa zamislite, prije dva dana vam Karen Domfrid kaže priznajte Kosovo. Pa zašto je Srbija napadnuta 99. Zašto je bombardovana i brutalno razarana? O tome je govorio general Stupar prije pola sata. Pa zbog Kosova. Zbog Kosova. Da uzmu 15% teritorije Srbije. Pa je li NATO još uvijek na Kosovu? Je li okupacija Kosova još uvijek traje? Je li NATO još uvijek želi da odvoji Kosovo od Srbije, da Srbiju svede na beogradski pašaluk? Je li to u stvari ona galama koju čujemo od malog albanskog fašiste Albina Kurtija? Je li to zato što je on jak pa raspravlja sa Srbijom, pa govori o tom zveckanju oružja na pasuljanskim livadama? Ili to on govori kao mali portparol NATO-a koji je dole, američke vojske koja je dole, ne samo u bazi Bond Steel, koja je od Kosova napravila jednu kriminalnu organizaciju, jednu crnu rupu terorizma i organizovanog kriminala,
jedan prostor za trgovinu narkoticima, masovnu, organizovanu, dakle i prostor za destabilizaciju Srbije. Dakle, jasno je meni, Evropa je podijeljena, dakle kada kažemo mi pripadamo Evropi, Srbija pripada Evropi, Bosna pripada Evropi, da, ali kojoj Evropi pripadate? Dakle, izvinite, zašto koristimo termin geopolitika? Zato što je geografija bitna, zato što je Evropa podijeljena na dva dijela. Jedan dio je 5 miliona kvadratnih kilometara, drugi dio je 5 miliona kvadratnih kilometara. Ona istočna istina ima 4 puta manje stanovnika, ali proslava najradosnijeg praznika Uskrsa trebala je podsjetiti neke elite, neke ljude, neke političare, pa i neke novinare, kojoj Evropi Srbija pripada. Dakle, kojoj Evropi identitetski, istorijski, kulturno, civilizacijski, religijski, prijateljski, kojoj Evropi pripada? Ili je strah toliki, dakle, da treba da govorimo da zbog Srbije moramo se odreći Rusije? Ne. Oni koji to govore da treba uvesti sankcije Rusiji, da se treba odreći Srbije jer vole Srbiju, oni u stvari mrze Srbiju, ali to ne smiju reći Srbima, nego kažu da trebamo se odreći Rusije, a trebate li se odreći Kosova, a hoćete li se odreći Republike Srpske i prešutiti svo ovo agresivno ponašanje NATO pakta, prijetnje kidnapovanjem i likvidacijom Milorada Dodika, najvažnijeg političara, tamo sa najvećom podrškom u stanovništvu u Bosni i Hercegovini, sa direktnom podrškom na izborima člana najvišeg organa Bosne i Hercegovine. Dakle, njemu se može prijetiti. A šta je sa Srbima u Crnoj Gori? Hoćemo se i njih odreći. Dakle, jer biramo sve vrijeme da nam Srbija bude mirna. Dakle, Srbija se zadesila na tom neprijateljskom zapadnom prostoru. Taj zapad dan danas je ucijenjuje i kroz izjave Karen Domfrid, i kroz ove bliske memoare Krisa Marpija, senatora, koji kaže obećano mi je za dva mjeseca idu sankcije Rusiji, i kroz one lažne informacije iz Republike Srpske, i kroz pokušaj da se ukine Republika Srpska. Agresija još uvijek traje, front je i ovdje, da, i mi smo svi skupa na liniji fronta i nije nikome lako. I zato je veoma važno kada Srbija pokaže da je sposobna sebe braniti na pasuljanskim livadama, kada pokaže da je promijenjena paradigma, dakle da Srbija nepripremljena čeka nove napade. Kako komentarišete pokušaj redefinisanja prava veta u Ujedinjenim nacijama, što je potpuno jasno na što se to odnosi i protiv koga je to usmereno? To je još jedan pokušaj, ali on je u stvari završio se na davanju obrazloženja pred Generalnom skupštinom. Generalna skupština ne može osporiti pravo veta osnivačima Ujedinjenih nacija. Prema tome, i njima je jasno da u formalnom smislu pokušaj da se ograniči Rusija, dakle na globalnoj sceni, u tim globalnim organizacijama, u stvari ne daje rezultat, bez obzira što je Zapad ostvario neke sitne pomake na manje bitnim poljima gdje je uspio pritiskom obezvijediti poneku iznuđenu odluku. Ovdje je bitno također napomenuti ovo što su uvaženi i general i profesor naglasili. Dakle, rat u Ukrajini se vodi zato što je Zapadna alijansa, NATO pakt, uništili su međunarodno pravo, doveli su u pitanje sve međunarodne ugovore, doveli su u pitanje sve procedure. Oni ne poštuju ni vlastite zakone u kojima piše da ne smije se slati na oružanje u regione u kojima se vode ratovi. A pogledajte šta oni rade u stvari sa Ukrajinom, to gomilanje njihovog oružja i sve ovo što rade. Dakle, međunarodno pravo je srušeno upravo kako ste rekli. Koja je razlika između ubistva Slobodana Miloševića i ubistva Muamera Gadafija, Sadama Huseina, brutalnog ubistva Abdullaha Saleha, predsjednika i ujedinitelja Jemena? Koja je razlika između svrgavanja Ben Alija u Tunisu i dovođenja muslimanskog bratstva na vlast u Egiptu? Dakle, muslimanskog bratstva koje čini ideološku jezgru svim terorističkim organizacijama koje znamo, Al-Kaidi,
islamskoj državi Al-Nusri i Hayat Tahriru Asham, El-Shababu i tako dalje. Dakle, koja je razlika? Zapad to koristi, dakle, to je njihov islamski NATO. On se zove Al-Qaida, on se zove Islamska država. To su one specijalne snage za intervencije u islamskom svijetu i razbijanje islamskog svijeta. I upravo zato vi danas imate jasnu situaciju. Nijedna islamska zemlja nije uvela sankcije Rusiji. Dakle, nijedna, ja ne računam da su bosanski i albanski muslimani nekakvi muslimani. Oni su NATO muslimani. Dakle, samo bosanski i albanski muslimani imaju čabu u Briselu ili u Bijeloj kući, u Vašingtonu ili u Londonu. Dakle, njihova čaba nije u Mekki. Dakle, svi ostali muslimani, muslimani svijeta, njih 1.700.000.000 su na strani Rusije, jer su na svojoj strani, jer žele da ta tiranija, to svrgavanje režima, to ubistva legalno izabranih lidera, to razaranje države, pa razaranje Libije još uvijek traje. Pogledajte, Jemen je velik skoro kao Ukrajina. On ima i stanovnika skoro kao Ukrajina. A šta, tamo se može ubijati. Libija se može razarati. Tu nije bitno međunarodno pravo. Dakle, to licemjerje mora prestati. Ovo je veliki sukob, ovo je veliki teret koji je Rusija preuzela na svoja leđa i ono što vidimo, ukazao je na to i profesor, dakle, operacija se ne žuri. Zašto Rusi ne žure? Zato što im ide po planu. Nema tu nervoze, korak po korak. Dakle, oni žele da izbjegnu civilna stradanja, oni žele da smanje ubijanje bratskog naroda, oni žele da im ne uništavaju gradove i komunikacije, samo ono što je u funkciji rata protiv. Jaševiću, hvala vam puno što ste govorili za jutarnji program.